I ćao drugari, Wolf je ovdje, dobrodošli u novu epizodu na mom kanalu. Danas ćemo igrati malo Clash Royale. Otvorit ćemo ovaj free chest. Otključio sam Fire Spirice, dobro. Ne vidim gdje su, oni dva koštaju, ostavit ćemo umjesto stre... neću umjesto Rage-a. Ništa, da ne dužimo mnogo, idemo u borbu. Igrat ćemo danas 3 borbe. Ovo je prva borba za danas. I tako. Ovako sačekat ćemo 10 eliksira, bacit ćemo barbanijene, zatim witch. Spremit ćemo zepa kog baci neku vosku. Ali izgleda je lik AFK. Najvjerovatnije da. AFK je lik. A ništa što da se radi. Opet. Ja dobijam krune i chest. Da, lik je bio AFK. Dobro. Giant chest. Wow. Super. Fenomenalno, brate, giant chest. Wow. WTF. Ništa, idemo u drugu borbu za danas. Krećemo, ovo je opet isto nije uglavnom kao ono je malo pre. Čekat ćemo opet. Ćemo tu Goblin Barrel. Pocni ga. Ovako. Bacit ćemo ovdje Minion Horde i Fire Spirice. Zep. Nema ništa za odbranu od balona. Ali nema veze. Ništa, čekat ćemo 10, bacit ćemo ovo dvoje. Barbarian i Witch. Ali sad odmah ćemo morati Barbarian. Bacimo i Witch. Tako. Dobro. Šta bismo mogli da bacimo Minion Horde i Fire Spirice. Ovako. Da bacimo... Dobro, on ima sad bacio balon. Unišći mi ovu desnu kulu, najvjerovatnije. Ovako, bacim Witcha tu. Tako. Dobro. Ovako. Moram da bacim Barbarian s ove strane i da bacim Goblin Barrel tu. Ovo ovako. Minion Horde. Dobro. Ajde, uništit će, dobro. Što izgubio sam ovo. Ja, jednom još da je udario, ubio bi ga. Nema veze. Ništa. Idemo da vidim samo ovdje nešto. Fire Spirits nisu loši.
Nisu loši ni strele, znači barbarijani su dobri. Goblin Barrel onako nije toliko loš, ali opet možda bih mogao nešto bolje umjesto Goblin Barrela. Minion horde ću ostaviti jer mi trebaju. Princ onako nije loš za push i za odbranu. Pišite mi u komentarima da li upgradeujem musketarku i da je ubacim ovdje. Samo ne vidim što. Ništa, probat ćemo sad ovaj game sa ovim dekom, samo što ćemo da uzmemo uzet ćemo samo Zep umjesto Knighta i ovako ćemo da idemo u borbu, da vidim kakva je ovaj dek, da nije loš. Ako nije loš možda ga i ostavim neko vreme, naravno, ne stalno. Bacimo ovako i bacimo arčere, giant i arčeri, spremimo Zep. Strele. Tako. Bacio giant, ja nemam njih za odbranu. Imam samo barbarijane. Bacio ovako barbarijane. Možda samo zamenim koju kartu, a jedan deo deka da ostavim. Arčeri. Sačuvat ću pa ću da bacim princa. Dok Inferno Tower, a dobro, slabije. Dobro, bacit ćemo Gianta. Iza njega ćemo poslije da bacimo i Bombera. Da uništi ovu. Dobro, uništio je dosta. I sad Zep. Sad ću da bacim arčerke. Dobro. Bacit ćemo princa ovdje. Potom bombera. Zatim strele. Ovo. Zep. Arčerke. Fireball. Well played. To što nisam pričao toliko o ovoj epizodi, grlo me dosta bole. Onako, i zato nisam pričao toliko o ovoj epizodi. Nadam se da nas vidjela, ako jeste ostavite like, share i subscribe. Tako da mi se vidimo u sljedećoj i to je to. Ćao!